uvaženi predstavnici kosovskih institucija, cenjeni gosti iz regiona, predstavnici islamske zajednice, dame i gospodo, predstavnici međunarodnih organizacija, mediji, dragi prijatelji. Od srca želim da vam izrazim zahvalnost na odazivu i pažnji koju ste nam ukazali vašim masovnim prisustvom našem zajedničkom skupu povodom Dana Bošnjaka 28. septembra. Zonja da za tri përshëndetje prej zemrës, se keni ardhur në manifestimin për ditën e Boshnjakëve. Ladies and gentlemen, representatives of international organization, in the name of Organization Council, due to the Day of Bosniaks, I would like to greet and welcome you all. Iako je ovo praznična atmosfera, mislim da je ovde mesto da se istakne velika spremnost za aktivno učešće u započetim procesima afirmacije naše zajednice na ravnopravnoj osnovi sa svim ostalim zajednicama koje žive u našoj mladoj novoj državi. Ovo je prilika da se podsjetimo i naših datih obaveza, da pokušamo da nadoknadimo zaostatak u nekim oblastima koji su od prioritetne važnosti za našu zajednicu, a to su problemi obrazovanja i decentralizacija. Molim vas, ne zaboravimo da naši srednjoškolci, da naši učenici već 10 godina nemaju udžbenike u nastavi u srednjim školama. Takođe, Multietnički univerzitet u Prizrenu, slika kosovskih institucija, nema smera na bosanskom jeziku. O decentralizaciji da ne govorimo. S obzirom da su danas sa nama predstavnici vlasti na lokalnom nivou u Prizrenskoj opštini, naši dragi koalicioni partneri, želim da se zahvalim na dosadašnjoj uskoj saradnji i obostranom poštovanju, ali i izdvajanju obećanih budžetskih sredstava za infrastrukturne projekte u našim selima Župe i Podgore za 2011. godinu. Pre svega mislim na izgradnju mnogih omladinskih centara, vodovodne mreže, rekonstrukcije puteva i ostalo. Takođe, iznosimo i ideju izgradnje omladinskog centra Bošnjaka u Prizrenu, koji je više nego neophodan za razne aktivnosti nevladinih organizacija i kulturno-umetničkih društava. Ne treba niko da sumnja da ćemo i dalje povlačiti samo one poteze koji će od većine našeg naroda biti ocenjivane kao korisni. Mi smo do sada ovakve poteze učinili radi potrebnog bošnjačkog političkog jedinstva, svesni zamerki od onih naših građana koji misle da smo kršili principijalne stavove prema politici koja je donedavno bila karakteristična za našu zajednicu. I ovo naše prihvatanje i doprinos zajedničkoj proslavi Dana Bošnjaka Kosova je to potvrdilo. Smatram da bih učinila veliku nepravdu ako se na kraju ne bi zahvalila svim onim ljudima iz nevladinog sektora, svim našim srednjoškolcima, svim volonterima koji su maksimalno dali sebe da ova današnja manifestacija uspe. Molim vas jedan veliki aplauz za sve njih. Obećavam da ćemo dalje usko sarađivati sa vladinim i nevladinim sektorom i sa bošnjačkim intelektualcima na Kosovu, a jedan od naših prioriteta na širem planu jeste uspostavljanje saradnje sa svim Bošnjacima u regionu, a kao rezultat svega toga jeste i naše sopstveno angažovanje oko organizacije Sarajevskog festivala Mesa u Prizrenu. Drage naše Bošnjakinje i Bošnjaci, ispred Nove demokratske stranke i u moje lično ime, sretan vam dan Bošnjaka Kosova.